U Republici Srpskoj sutra ujutro će biti vedro i sunčano sa slabim mrazem. Tokom dana sunčano i još toplije uz dalji porast dnevne temperature. Poslije podne u južnoj polovini zemlje promjenljiva oblačnost, vjetar slab, pretežno sjeverni smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 8 do 13, na sjeveru do 15, dok će sutra biti od 11 do 16, na sjeveru do 18. Prvog dana vikenda ostaje stabilno vrijeme, tokom dana sunčano i jednako toplo kao i prethodnih dana. Poslije podne uz promjenljivu oblačnost i dnevnu temperaturu od 12 do 17 u planinama od 7 stepeni. U nedjelju ujutro će biti vedro i sunčano na zapadu, a na istoku i jugu sa povećanom oblačnošću. Biće manje hladno, tokom dana promjenljivo oblačno i toplije. Najviša dnevna temperatura vazduha od 11 do 16 stepeni. U ponedjeljak ujutro će biti vedro i sunčano uz slab mraz samo u planinama. Tokom dana sunčano i toplije na sjeveru i jugu uz malu prolaznu dnevnu oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 11 do 16, na sjeveru i jugu lokalno do 18, a u planinama od 7 stepeni Celzusa.